Sura 62. Al-Džumu'a. Petak. Medina. 11 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Ono što je na nebesima i ono što je na zemlji hvali Allaha, vladara, svetoga, silnoga, mudroga. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. On je neukima poslao poslanika, jednog između njih, da im ajete njegove kazuje i da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. I drugima, koji im se još nisu priključili, on je silni i mudri. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. To je Allahova milost koju on daje onome kome hoće, a u Allaha je milost velika. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Oni kojima je naređeno da prema Tevratu postupaju, pa ne postupaju, slični su magarcu koji knjige nosi. O, kako su loši oni koji poriču Allahove ajete, a Allah neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Reci, o Jevreji, ako tvrdite da ste vi od ljudi jedini Allahovi miljenici, onda smrt poželite, ako istinu govorite. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. A zbog onoga što ruke njihove čine neće je nikad poželjeti. Allah dobro zna nevjernike.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići, zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. O vjernici, kada se u petak na molitvu pozove, kupoprodaju ostavite i pođite molitvu obaviti. To vam je bolje, neka znate. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. A kad se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjite, da biste postigli što želite. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Ali kad oni kakvu robu trgovačku ili veselje ugledaju, pohrle mu i tebe ostave sama da stojiš, reci, ono što je u Allaha bolje je i od veselja i od trgovine, a Allah najbolju opskrbu daje.